Prva knjiga o carevima, poglavlje 10. Carica Savska, pohodi Solomona, bogatstvo i slava Solomona. Evo jedan jako interesantan tekst kojeg imamo pred sobom. Jedna dama, carica Savska, dolazi u posetu Solomonu. Čak ima i filmovi snimljeni na tu temu. I tu je zapravo opisano kako je izgledao dvor i život na dvoru i kako je izgledala ta audijencija na najvišem nivou i kako su vladari, vlastela onoga vremena komunicirali među sobom i kako su uvažavali jedni druge. Pa evo da vidimo te neke detalje koje su ovde vrlo bitni, a također i da razumemo unutar tog teksta taj Božji plan spasenja, kako je otkriven tu i kakav je utisak ostavio hram na jednu caricu koja je vladala jednim regionom. A carica Savska ču glas o Solomonu i opomenu i o imenu Ahajaha i dođe da ga iskuša zagonetkama, jer već je o Solomonu išla glasina da je najmudriji čovjek, da ima neverovatnu mudrost i ona je došla da to vidi, da čuje, da vidi tu slavu Ahajaha, onoga koji je sve to stvorio i koji je sve to darivao njima, i dođe u Jerusalim sa silnom pratnjom, ako to je bila ogromna svita, sa kamilama koje nošaku parfema, ovde kaže mirisa, zlata, vrlo mnogo dragoga kamenja, i došavši k Solomonu govori sa njim o svemu što je veše u srcu. Dakle, sva pitanja i dileme koje ona je imala, ona je to pitala Solomona. I Solomon joj odgovori na sve reči njezine i ne beše od cara sakriveno ništa da joj ne bi odgovorio. Dakle, sve što je o njoj bilo u srcu da pita cara, ona je pitala i on je njoj odgovorio, ama baš na svako pitanje. To je bilo kao neki kviz, dakle, nije bilo pitanje na koje Solomon nije mogao odgovoriti. A kada carica Savska vide svu mudrost Solomonovu i dom koji beše sazidao, hram, dakle Migdaš, i jela na stolu njegovom i stanove slugu njegovi, dakle te sobe, taj dvor i sve to, i njihovih u dvoru, u dvorbu, dvorana njegovih, dakle onako kako su služili oni koji su bili tu na carskom dvoru, i odelo njihovo, odeće u kojoj su bili obučeni, i peharnike njegove, i žrtve njegove, paljenice koje prinošaše u domu Božjem, ona dođe izvan sebe, a drugi prevodi kažu da joj je zastao dah. To je bilo savršenstvo, leviti, pevanje, zatim oni koji su bili na dvoru, kako su bili obučeni, odeća, maniri, ponašanje, to je bilo apsolutno top. Dakle, to nije moglo biti bolje ljudskim očima gledano. Pa reče caru, istina je što sam čula u svoj zemlji o stvarima tvojim i o mudrosti tvojoj, o svem onome što ti posuđuješ kao vladar, to je što ti je Bog darivao, i o tvoje mudrosti, ali ne hteh verovati što se govoreše, dokle ne dođem i vidim svojim očima, a gle, ni pola mi nije kazano tvoja mudrost i dobrota nadvišuju glas koji sam slušala. Dakle, sve to što sam čula nije bilo ni pola od onoga što sam videla, zapravo to što sam videla, ja to ne mogu ni da opišem koliko je to veliko i moćno. Blago ljudima tvojim, blago slugama tvojim koji jednako stoje pred tobom i slušaju mudrost tvoju. Jer stajati i biti u blizini Solomona je predstavljala ogromna prednost. Nijedna reč suvišna nije izlazila iz njegovih ustiju. On je govorio tolike mudrosti da je prosto dah zastajao. Da je blagoslovljen Bog tvoj kojemu si omilio te posadi na presto Izraelev, jer Ahajah, to jest Bog, ljubi Izraelja uvek i postavi te carem da sudiš i deliš
pravdu. Potom dade caru 120 talanata zlata. 121 talanat je 37 kilograma, što znači 3000, skoro 4000, dobro nije 4, malo manje, od 4000 kilograma zlata, vrlo mnogo mirisa, parfema, drveta, kamenja, nikada više ne dođe toliko takvih mirisa koliko dade carica Savska caru Solomonu, pa žensko je i voli da se na macka namiriše, da bude lepa, da carica je to. I lađe Hiramove koje donošahu zlato iz Ofira, donesuš iz Ofira vrlo mnogo drveta, algumima i drugoga i dragoga kamenja. Dakle, to je neko, ovdje kaže sandalovo ili ebenovo drvo. Sad, kako je to drvo? Ebenovo drvo, ja ne znam kako je to drvo, ali neko posebno, valjda, skupoceno drvo. I način je car od tog drveta alguma zgradu u domu Božjem i u domu carskom i harfe i saltire i za pevače i nigde se više nije dovezlo takvog drveta, to jest nije zgrada nego ograda, ovdje je tako prevedeno, niti se vidjelo do današnjega dana. To je bilo jako skupoceno drvo. Što bi mi danas rekli, ima to drvo od koga se pravi taj najskupoceniji nameštaj i onda, kako se to drvo zove, sad ne mogu da se setim, ali postoje to drvo kada se od toga napravi nameštaj, to je nešto wow. Kada se kaže, upravo je to bilo tako nešto što nije tako dostupno, što je skupoceno, što se teško, verovatno teško raste, dugotrajno je i tako dalje, verovatno i lepo kada se olakira i sve ostalo. I kaže, nacini car od tog drveta algumina zgradu, to jest ogradu u domu Božjem i u domu carskom i harfe i salitre za pevače, nigde se više ne nađe tog drveta. A car Solomon dade carici Savskoj što god zažele i zaiska osim onoga što joj dade sam po mogućnosti cara Solomona, potom ona otide i vrati se u zemlju svoju sa slugama svojim. A zlato koje donoša u Solomonu svake godine beše 666 talanata. 666 talanata zlata puta 37 kilograma, pa izračunite koliko je to, osim onoga što dohođaš od trgovaca i onije koji prodavahu mirise od svijeg careva arapskih i upravitelja zemljskih. I car Solomon načini 200 štitova od kovanoga zlata i 600 sikala zlata dajući na jedan štit. To je bilo debelo skupo. I 300 malih štitova od kovanoga zlata po 3 mine zlata dajući na svaki štitić i ostavi ih car u dom od šume Libanske. To je bio jedna mina, je 5,70 grama, je jedna mina. I sad, kad se to izračuna, to je puno zlata bilo. I načini car veliki presto od slonove kosti i obloži ga čistim zlatom, dakle, ne samo da je slonova kost, nego ga je još optočio zlatom. I 6 basamaka beše u prestola i vrh okrugao beše odzad i na prestolu i ručice behu s obe strane sedišta i 2 lava stajahu pokraj tijeh ručica. I 12 lavova stajahu na 6 stepenica, znači 6 s jedne, 6 s druge strane, otuda i od ovuda, ne bi takav načinjen ni u kojem carstvu. I svi sudovi iz kojih pijaše car Solomon bijahu zlatni, i svi sudovi u domu od šume Libanske bijahu od čistoga zlata, od srebra ne beše ništa, srebro beše ništa za vreme Solomona. Smatralo se bezvrednim. Dakle, sve je bilo gold od zlata. Jer car imaše lađe tarsijske na moru s lađama Hiramovijem, jedan put u 3 godine vraćaku se lađe tarsijske donoseći zlato i srebro, slonove kosti, majmune i paunove, razne džakonije,
Tako car Solomon bijaše veći od svih careva zemaljskih bogatstvom i mudrošću. Dakle, to je bogatstvo bilo kolosalno. Iz carske zemlje tražahu da vide, iz cele zemlje tražahu da vide Solomona, da čuju mudrost njegovu koji mu dade Bog u srce. Dakle, dolazili su ljudi, vladari, knezovi iz svih krajeva sveta da ga vide, da vide tu mudrost koju on dobio od Boga. I donašahu mu svi darove, sudove srebrne, sudove zlatne, haljine, oružje i parfeme i konje i mazgi svake godine. Zato napuni Solomon kola i konjika, imaše 1400 kola i 20.000 konjanika koji razdeli po gradovima gde mu behu kola i kod sebe u Jerusalimu. I učini car te u Jerusalimu beše srebra kao kamenja i kedrovih drveta kao divljih smokava koje rastu po polju tako mnogo. I dovođaku Solomonu konje iz Egipta, iz svakojeki trg, je trgovci carevi uzimaku trg različitan za carinu, to jest robu različitu za carinu, i dolažaku kola iz Misira po 600 sikala srebra, a konj po 150 sikala, tako svi carevi, hetejski carevi, sirski, dobijaku konje preko njih. Dakle, jedan taj konj i ta kola, to je koštalo 150.000 evra, baš kao i danas što malo bolja kola koštaju 100-150.000 evra, e tako je bilo i onda. I Solomon je imao gomilu tih kola i konja i svega čega nije imao, jer je bilo zlata ko blata. Dakle, bilo je bogatstvo kolosalno, jer mu je Bog kazao, zato što nisi tražio bogatstvo, dugi život, da ti dam neprijatelje pod noge tvoje, nego mudrost, daću ti mudrost, ali sve ovo što nisi tražio i to ću ti dati. I Bog je to na njega sipao onako obilno, toliko obilno da su svi vladari onoga vremena bili šokirani. Kakav je taj vladar Solomon, kakvo je to carstvo, kakvo je to bogatstvo, kako su bili obučeni, koliko su bili, kako da kažem, kao ovi uštogljeni Englezi, ono to je nešto, pa sve je to bilo vrhunski, dakle nešto nezabeleženo, horovi su pevali u hramu, žrtve su prinošene, tamid žrtve su prinošene, sve službe su u hramu funkcionisale, ti, kako smo već čitali, upravitelji Solomonovi svaki je svog meseca donosio sve ono što je bilo potrebno, ogromna količina mesa, brašna, svega što je trebalo, ništa nije manjkalo i to je funkcionalno. Doduše, to je bio težak teret za narod, svakako, ali je to bilo moćno, imao je moćnu vojsku i nikome nije palo na pamet da napadne Solomona, niti Izrael, jer je to bilo zlatno doba Izraela u vreme cara Solomona. Veliki sin naš Bože, hvala neka ti je što si ostavio jedan mali trag u istoriji sa carom Solomonom i sa svim onim što je bilo na dvoru Solomonovu. Hvala neka ti je što si pokazao mali delić onoga kako će izgledati tvoje večno carstvo kada smrti, bolesti, tuge i žalosti više neće biti, kako će izgledati sveukupno Novi Jerusalim. I hvala neka ti je što je taj mali dvor Solomonov jedan mali delić onoga kako će izgledati tvoj blistavi Novi Jerusalim i svi oni koji budu živjeli u njemu i čija imena su zapisane u tvojoj životnoj knjizi. Ti nas blagoslovi, Sveti Bože, i pomozi da ti budemo verni, da ti budemo poslušni, da hodamo sa tobom celim iskrenim srcem i da budemo tvoji, a tebi sva zahvalnost neka je na ljubavi i milosti, na spasenju, na prekrasnom daru kojeg imamo u Sinu Tvome Hristu i zato što si nas posinio i dao nam mudrost nebesku i Duha Svetoga u Hristovo ime večno. Amen. Lep pozdrav svima.